Zamislimo na trenutak sljedeću scenu. U samom srcu Pariza dok grme motori najmodernijih vojnih mašina i dok Elisejskim poljima marširaju vojnici u svečanim uniformama, na počasnoj tribini u prvom redu sedi čovjek koji tu po svim pravilima zapadne geopolitike uopšte ne bi trebalo da bude. Kako prenose domaći i strani mediji, na proslavi francuskog nacionalnog praznika, dana pada Bastilje, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić našao se na ekskluzivnom mestu, sedeo je u prvom redu tik između britanskog premijera Kira Starmera, ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog i kiparskog lidera Nikosa Christodoulidisa. Na poziv francuskog predsjednika Emmanuela Macrona, koji je prema Vučićevim rečima objavljen na Instagramu, ovim gestom potvrdio lično prijateljstvo i veliko poštovanje prema Srbiji. Srpski predsjednik je bio jedini šef države na toj tribini koji ne predstavlja zemlju, članicu Europske unije ni NATO saveza, a ni takozvane koalicije voljnih. Zašto je Francuska priredila ovakav tretman zemlji sa Balkana i kakva se politička trgovina krije iza zatvorenih vrata Elisejske palate? Tu dolazimo do ključne stvari koja objašnjava svu napetost ovog događaja. Dok je Pariz slabio, iza kulisa se odvijao sastanak koji direktno kroji sudbinu sukoba na istoku Europe. Francuski predsjednik Emmanuel Macron okupio je lidere te famozne koalicije voljnih, saveza zapadnih zemalja koje se prema analizama i izveštajima ruskih i evropskih medija aktivno pripremaju za slanje vojnih snaga u Ukrajinu. Kako piše ruski portal Politnavigator, iako Srbija zvanično nije deo ove grupacije, Vučić je prethodne večeri prisustvovao svečanoj večeri koju je Macron priredio za šefove država i vlada. Ovaj potez je u delu regionalnih medija odmah protumačen kao pokušaj Beograda da ponovo sedi na dve stolice. Sa jedne strane se odbija direktno učešće u antiruskim vojnim formatima, dok se sa druge strane večera sa liderima koji te formate vode. Ali ovdje priča dobija još dramatičniji obrt. Kako tvrdi ruski vojni komentator i penzionisani pukovnik Viktor Baranec u razgovoru za medij Cargrad, na samitu u Parizu usvojene su nove mere podrške Ukrajini koje radikalno mijenjaju situaciju na terenu. Macron je, kako prenosi ugledni francuski list Le Monde, najavio da će trupe koje su deo ovih snaga u narednim mjesecima biti poslane u zemlje koje se graniče sa Ukrajinom kako bi izvele vojne vežbe, pokazale spremnost i potvrdile planove raspoređivanja. Prema analizi pukovnika Baranca za Cargrad, ključna promjena u retorici Zapada leži u tome što se sada slanje mirovnih snaga ili koalicije voljnih na ukrajinsku teritoriju planira tek nakon primirja, za razliku od ranijih najava o hitnom slanju. Ipak Baranec upozorava da bi eventualni ulazak ovih trupa pod maskom vojnih vežbi odmah pretvorio sukob u direktan rat Rusije i NATO-a, što on vidi kao potencijalni početak novog evropskog rata, iako se nada da zapadni lideri neće povući tako sulud potez. Zato je važno razumjeti sljedeće. U toj atmosferi ekstremne vojno-političke zategnutosti, stavovi balkanskih država prema paradi u Parizu i samoj koaliciji voljnih drastično su se podelili. Sa druge strane granice u Hrvatskoj došlo je do ozbiljnog državnog sukoba. Kako prenosi Politnavigator, hrvatski predsjednik Zoran Milanović, koji je i vrhovni komandant vojske, oštro je odbio Macronov poziv da posjeti Francusku i zabranio učešće hrvatskih vojnika na paradi, naglasivši da Hrvatska nije i ne želi da bude deo koalicije voljnih. Nasuprot njemu njegov politički rival, hrvatski premijer Andrej Plenković, koga ruski mediji opisuju kao velikog ukrajinofila, otputovao je u Pariz vodeći sa sobom specijalnu policijsku jedinicu ATI Lučko uz poruku da na taj način jača strateško partnerstvo sa Francuskom i dokazuje pripadnost Hrvatske zapadnom krugu zemalja. Istovremeno, Macron je objavio
da su se ovoj koaliciji zvanično pridružile Severna Makedonija i Moldavija. U tom trenutku postavlja se pitanje gdje je u svemu tome Srbija i kako objašnjava svoju poziciju. Vučić je novinarima u Parizu otvoreno rekao da bi Srbija, da to želi, odmah bila primljena u NATO savez, ali da je izbor Beograda da zadrži i brani svoju vojnu neutralnost proglašenu skupštinskom rezolucijom još 2007. godine. Kako prenosi agencija Beta, a objavljuje list Danas, Vučić je poručio da će nastaviti da vodi politiku koja Srbiju ne uvlači u sukobe kako bi sačuvao mir i stabilnost, čak i ako našu zemlju zbog toga negdje gledaju loše i kao 13 prase. On je potvrdio da će Srbija nastaviti tehničku i operativnu saradnju sa KFOR-om na Kosovu i Metohiji i sa samim NATO-om kroz program Partnerstvo za mir, ali da korak dalje ka članstvu neće praviti. A što se tiče izostanka sa zajedničke fotografije koalicije voljnih, Vučić je objasnio da je to sasvim logično, jer Srbija nije prihvatila ili odbila je članstvo u toj grupaciji. Da jeste, kako kaže, stajao bi odmah pored Emanuela Macrona i nemačkog kancelara Friedricha Merza, koji su tu koaliciju i osnovali. Ovo menja cijelu sliku i vodi nas do ključnog ekonomskog i vojnog pitanja. Kako jedna mala, vojno neutralna država na Balkanu planira da opstane i odbrani se u ovakvom neprijateljskom okruženju? Pazite sad na ovaj podatak koji je preneo ruski portal Gazeta.ru, pozivajući se na srpske novosti. Srbija ne samo da ne namerava da odustane od naoružavanja, već planira ozbiljne nove nabavke, i to sa istoka. Vučić u Parizu najavio da će Beograd nastaviti da kupuje oružje radi jačanja odbrambenih kapaciteta, posebno ističući nastavak kupovine kineskih raketa. On je otkrio da Srbija već posjeduje kineske rakete CM400 i da planira nabavku još modernijih sistema u bliskoj budućnosti. Poručuje da Srbija više neće biti ničija vreća za udaranje i da bi se svaki potencijalni agresor danas suočio sa daleko težim posljedicama nego što je to bio slučaj tokom NATO agresije 1999. godine. Zanimljivo je da ova izjava dolazi u trenutku kada zapadni zvaničnici poput pomoćnika ministra odbrane SAD-a, Michaela Cadenacija, javno priznaju da su Sjedinjene Američke Države u posljednjih 30 godina zanemarile sopstvene proizvodne kapacitete za odbrambenu opremu i da im je industrijska baza krhka, zbog čega sadašnja administracija u Vašingtonu grozničavo pokušava da sprovede reindustrializaciju vojnog sektora. I baš tu nastaje problem koji dodatno komplikuje i onako zamršenu srpsku spoljnu politiku. Dok Vučić u Parizu odbija ulazak u NATO i najavljuje kupovinu kineskog naoružanja, istovremeno se priprema za diplomatski korak koji će sigurno izazvati oštre reakcije u Moskvi. Kako je preneo ruski portal Gazeta.ru, predsjednik Srbije je novinarima u Parizu potvrdio da već sutradan, 15. jula, putuje u Kijev kako bi učestvovao na samitu Jugoistočne Evrope i Ukrajine. Vučić je otkrio da je na paradi u Parizu ukratko razmenio mišljenja sa Volodimirom Zelenskim, a da ga u Kijevu očekuje zvaničan bilateralni sastanak. Ovaj susret dolazi nakon njihovog otvorenog i konstruktivnog telefonskog razgovora krajem maja, kada su dvojica lidera razgovarala o evropskom putu obe zemlje i ekonomskoj saradnji. Odlazak srpskog predsjednika u Kijev u jeku najava o slanju zapadnih trupa na ukrajinsku granicu još jednom pokazuje koliko je teška i opasna igra balansiranja koju Beograd vodi na svjetskoj sceni. I tu dolazimo do onog najvažnijeg pitanja koje se retko izgovara na glas, a koje zapravo objašnjava svu ovu diplomatsku predstavu. Šta se krije iza kulisa francuske ljubaznosti i zašto je Pariz odlučio da Srbiji dodeli ovako ekskluzivno mesto? U svetu visoke politike nema besplatnog ručka, a stvarna valuta u odnosima između velike sile i država na Balkanu uvijek se meri u milijardama evra, strateškim ugovorima i vojnoj industriji. Slušajte ovo, ljudi. Iza svečanih tribina i paradnih koraka zapravo stoji ogroman ekonomski i vojni interes.
Kako se već duže vrijeme navodi u izvještajima uglednih evropskih ekonomskih medija, Francuska i Srbija se nalaze pred realizacijom istorijskih ugovora. Najzvučniji među njima jeste dugo najavljivana nabavka francuskih višenamenskih borbenih aviona Rafale. Ova potencijalna kupovina vrijedna nekoliko milijardi evra nije samo pitanje modernizacije srpskog ratnog vazduhoplovstva, to je, prema ocenama vojnih analitičara, duboko geopolitičko preorijentisanje Beograda. Kupovinom francuskih aviona Srbija se logistički, tehnološki i strateški vezuje za jednu od vodećih sila NATO pakta na period od nekoliko decenija, ali to je tek vrh ledenog brega. Francuske kompanije poput giganta Vinci već godinama upravljaju beogradskim aerodromom Nikola Tesla, dok su druge francuske korporacije duboko involvirane i projektovanje i izgradnju beogradskog metroa. Pored toga, kako se pominje u diplomatskim krugovima, otvara se pitanje civilne nuklearne energije, posebno nakon što je zvanični Beograd počeo da razmatra mogućnost ukidanja decenijskog moratorijuma na izgradnju nuklearnih elektrana. Francuska, kao evropski lider u ovoj oblasti, u tome vidi svoju zlatnu šansu. Međutim, ovdje priča dobija još složeniji ton. Da bismo razumjeli zašto baš Macron igra ulogu glavnog domaćina i posrednika, moramo se vratiti korak unazad u istoriju. Odnosi Pariza i Beograda uvijek su balansirali između duboke patetike o bratstvu po oružju iz Prvog svjetskog rata i surove, često bolne realnosti modernog doba, dok se na beogradskom Kalemegdanu ponosno uzdiže spomenik zahvalnosti Francuskoj. Starije generacije i dalje dobro pamte aktivnu ulogu Pariza u NATO bombardovanju 1999. godine. Ipak, u modernoj raspodjeli karata unutar Evropske unije, Francuska svesno pokušava da preuzme ulogu vodećeg aktera na Balkanu od Njemačke, koja posljednjih godina zastupa znatno rigidniji i oštriji stav prema Beogradu, naročito po pitanju Kosova i Metohije. Macron se pozicionira kao lider koji nudi ruku saradnje i ekonomske integracije, dok Berlin češće koristi politiku uslovljavanja. Ali pazite sad kakav se geografski i bezbednosni apsurd krije iza cijelog ovog koncepta vojne neutralnosti. Može li jedna zemlja na papiru biti potpuno neutralna, ako je sa svih strana sveta ograđena neprobojnim bedemom država koje su članice jednog te istog vojnog saveza? Srbija je danas doslovno ostrvo u NATO moru, od Mađarske na severu, preko Rumunije i Bugarske na istoku, pa sve do Severne Makedonije, Crne Gore i Hrvatske na jugu i zapadu. Svuda unaokolo vijore se plave zastave Severnoatlantske alijanse. Recimo, u slučaju bilo kakvog sukoba širih razmjera na evropskom kontinentu, postavlja se logično pitanje kako bi Srbija uopšte mogla da dopremi rezervne delove, gorivo ili dodatnu opremu za svoje odbrambene sisteme. NATO kontroliše celokupan vazdušni prostor i sve kopnene koridore na Balkanu. Zbog toga zapadni vojni analitičari često tvrde da je srpska neutralnost dugoročno neodrživa iluzija, dok domaći stručnjaci odgovaraju da je upravo ta neutralnost jedini štit koji sprečava da zemlja ponovo postane legitimna meta u sukobu velikih sila. Sa druge strane, svaki ovakav manevar Beograda pod lupom se i sa velikom dozom sumnje analizira u Moskvi, iako ruska diplomatija zvanično ponavlja da poštuje suvereni izbor Srbije i njenu proklamovanu vojnu neutralnost, neoficijalni kanali, ruski vojni blogeri i tamošnji državni mediji sve otvorenije pokazuju nervozu. U ruskim analizama se često ističe da se ne može beskonačno sedeti na dve stolice koje se kreću u suprotnim smerovima. Poseban trn u oku Moskve jesu stalne tvrdnje zapadnih obaveštenih izvora da srpska municija preko trećih zemalja i posrednika u velikim količinama završava na ukrajinskom frontu, dok Beograd te navode pravda čistim komercijalnim ugovorima i izvozom koji ne može da kontroliše nakon što roba napusti zemlju. U ruskim medijima se to neretko opisuje kao indirektno pomaganje protivniku.
Također, pritisak Zapada da Srbija konačno prelomi i uvede zvanične sankcije Ruskoj federaciji raste svakog dana, a Beograd taj pritisak koristi kao stalni adut u pregovorima sa Briselom i Vašingtonom, poručujući da je neuvođenje sankcija dokaz samostalne spoljne politike. I baš tu se zatvara ovaj krug u kom se nalazi Srbija. To je opasna, skupa i neverovatna napeta igra na ivici žileta. Svaki korak ka zapadu u Moskvi se tumači kao izdaja, dok se svaki korak ka istoku ili kupovina kineskog oružja u Briselu i Vašingtonu vide kao guranje prsta u oko zapadnim saveznicima i dokaz da Srbija ostaje ruski trojanski konj u srcu Evrope. Dokle jedna mala balkanska država može da izdrži ovakav tempo i balansira između geopolitičkih tektonskih ploča koje prete da se sudare i zbrišu sve pred sobom. Dragi gledaoci, kako vi gledate nove ekonomske i vojne ugovore sa Francuskom? Da li nabavka aviona Rafale i potencijalni poslovi sa nuklearnom energijom znače lagano, ali sigurno klizanje Srbije ka zapadnoj sferi uticaja, uprkos zvaničnoj priči o neutralnosti? Kako Rusija i Kina dugoročno mogu reagovati ako Srbija nastavi da se energetski i vojno povezuje sa Parizom? Kako vi vidite ovu komplikovanu diplomatsku igru Srbije? Da li je politika vojne neutralnosti i balansiranja između istoka i zapada dugoročno održiva u trenutku kada se Evropa očigledno sprema za potencijalni direktan sukob širih razmera? Kako ocenjujete najavu nabavke novih kineskih raketa u kombinaciji sa Vučićevim odlaskom na samit u Kijev? Napišite svoje mišljenje, procene i stavove u komentarima ispod videa. Važno nam je da čujemo šta vi mislite o ovim dramatičnim geopolitičkim potresima koji se dešavaju pred našim očima.